grupe A četvrtfinalne faze Evrolige. Upravo ste vidjeli pokušaj Paskovića i odbranu Draga. Četiri-dva. Vukčevića, to bi mogla da bude prednost za naš tim. Prekršena Dobradovićem. Iznad glave Šefika. Evo još jednom. Vranješ. Sutić. I ovo je gol. Treći gol Sutića. Jugo. Evo još jednom šuta Nikole Sutića. Da stigne do Jokovića. Dobar blok Žane Tilića za beka Juga. Žanetić. Odličan udarac za Žanetića. Odličan udarac za Jug u drugoj četvrtini, ali i pored toga čak četiri. Sutić, Pasković u bloku, brani Šefik. Sekunde, moraće naši igrači da šutiraju. Damjan Danilović, Nižić. Ide van Obradović. Odmah šut, prebrzo je to bilo. Joković, Sutić. Sandro Sukno. Opta kod Jokovića. Suprotni ugao. Prvi gol Paskovića. Žanetić. Lopta u mreži. Odličan potez Paskovića. Dobro. Petković. Žanetić na dva metra. Danilović. Vukčević želi da zauzme svoju poziciju. Kakav gol! Bravo, Damjane! Danilović. Sandro Sukno. Ponovo Joković, Dobud vraća do Sutića, Sutić za Dobuda, ide, prekombinovali su se Dubrovčani, ništa od Dobović. Sandro Sukno, Sutić, Joković, stativa, sada i sreća na strani Budve. Sutić brani to Šefik, nije lopta prešla zamišljenu golin, 3-1 dobila je Budva treću četvrtinu. Bojd je faulirao Sandra Sukna koji šutira, pogađa. Joković, prekršaj Bašića nad Sandrom Suknom. Ovoga puta Sandro Sukno, gol Sandra Sukna. Žanetić, Danilović, direktno pratiti na našem prvom programu Bušlje do Jokovića. Ponovo pogođen okvir. Joković. Šefik je odbranio. Bušlje. Ponovo Bušlje. Ivan Sukno, Bušlje. E, to je sada već veliki. Sa 5 metara postignu gol u prvom polovremenu. Uspješan je bio Sandro Sukno. Sutić. Mani Šefik. Stilci iz